U početku beše reč, i reč beše u Boga, i Bog beše reč. Ona beše u početku Boga. Sve kroz nju postade, i bez nje ništa ne postade, pošto postade. U njoj beše život, i život beše svetlost ljudima. I svetlo se svetli u tami, i tama je ne obuze. Bi čovjek poslat od Boga po imenu Jovan, ovaj dođe za svedočanstvo, da svedoči za svetlost, da svi veruju kroz njega. Ne beše on svetlost, nego da svedoči za svetlost. Beše istinita svetlost koja obasjava svakoga čoveka koji dolazi na svet. U svetu beše, svet kroz njega posta, i svet ga ne pozna. Svojima dođe, i svoji ga ne primiše. A koji ga primiše, dade im vlast da budu deca Božja, koji veruju u ime njegovo, koji se ne rodiše od krvi, ni od želje telesne, ni od želje muželjeve, nego od Boga. I reč postade telo i nastani se među ljudima, i vide smo slavu njegovu, slavu kao jedinorodnoga, od Oca puna blagodati i istine. Jovan se doči za njega i viče, govoreći, ovaj beše za koga rekao, koji za mnom ide pre mene posta, jer pre mene beše. I od punoće njegove mi sve primismo, i blagodat na blagodat, jer se zakon dade preko Mojsija, i blagodat i istina postade kroz Isusa Hrista. Slava Tebi, Gospodi, slava Tebi. U ime Otca i Sina i Svetog Duha. Hristos Voskrese! Vaistinu Voskrese! Hristos Voskrese! Vaistinu Voskrese! Hristos Voskrese! Vaistinu Voskrese! Draga braćo, sestre, draga deco, Hristos Voskrese u srcima se našim useli. Da Gospod da, da se vaskresi Hristos svakog dana useljava u nas, da nas oživotvorava, da daje snage, moći za život iz ovaj krst ovozemaljski koji nosimo. Da bi se jednoga dana, kako kaže to pismo, pokazali kao deca Božja, kao nasljednici carstva Božjeg. Jer kaže Bog, hajde da stvorimo čovjeka kao što smo mi. Te ono nam je strana, svaka bolest, svaka muka, svaka patnja, svaki bol, svaki uzdisaj i nada se smrt. Zašto? Zato što je čovjek nije rođen za smrt, nego rođen da živi kao što živi njegov stvoritelj. Najsavršeniji umetnik, Bog, Otac, Sin i Sveti Duh, u čije se ime i mi krštavamo i čije ime mi znamo da pozivamo nekada i se prizivamo i kad treba i kad ne treba. Znamo da obično Boga pozivamo ono kada je teško, ono kada je stani pani. Ali znamo da trebamo Boga pozivati mnogo češće, da se njime pričešćujemo, da se njime sjedinjujemo, da crkva ovako ne bude samo za Vaskrs, zato što je lepo, no da bude mnogo češće. Jer nije teško, braćo moje sestre, moje devčice, odvojiti 1 sat i reći Bogu hvala za sve ono što nam je dao, a nije morao. A ono da ne zaboravljamo nikada, da Bog može bez nas, može bez tog Željka za jednog sveštenika, može i bez svakog od nas on može. Ali mi bez Boga ne možemo. Mi nismo Boga stvorili. Mi nismo Boga načinili. On je nas stvorio. On je nama dao i udahnuo život večni. I ono, dao nam slobodu. Tu famoznu slobodu. Tu slobodu da ja mogu da kažem Bože, ja te ne želim. Tu slobodu da kažem Bože, ja hoću život večni. Vidite,
Bog nije nasilnik, pa da nasiljem tera nekoga da dođe, da sa nasiljem priziva nekoga u crkvu svoju. Ne, no po ljubavi. Brinemo mi danas za ovu koronu, za ove korole, kako se već sve ne zovu. Je vakcina je ovakva, kineska i japanska, koje već nemamo. A ono, brine Bog o nama, brine braćo moje sestre. I čuva nas kao malo vode na lanu, čuva nas. Poslije ćemo da čujemo i poslanice našeg presvećenog arhijereja oca Ignatija, našeg sabora, naše arhijereja, naše Svete pravoslavne srpske crkve, da pročitamo, da nastavimo slavlje. Još jednom, mir Božji, Hristos vaskrse! Vaistinu vaskrse! Recimo o svi sve duši, o svega uma svog.